U saradnji sa Udruženjem nastavnika Opstanak iz Užica, kao i sa jedinicama lokalne samouprave Čajetina i Užice, Udruženje građana Zlatiborski krug iz Čajetine realizuje projekat pod nazivom Zelena inicijativa za lokalnu zajednicu, čiji je cilj implementacija inovativnih rešenja u lokalnu dokumentaciju koja se tiče zaštite životne sredine i održivog razvoja. Ovim okruglim stolom koji se danas dešava i koji je prvi javni događaj u projektu počinje i javna kampanja za izradu programa zaštite životne sredine u Čajetini i u Užicu, a inače sam projekat je počeo 1. juna ove godine i trajaće do 30. maja 2025. Ima nekoliko segmenata, taj edukativni deo obuhvata radionice za učenike starijih razreda osnovne škole u Čajetini i u Užicu, vezano za uticaj klimatskih promjena na naš život, za ugljenični otisak, merenje ugljeničnog otiska, inkluzivne radionice učenika osnovne škole u Čajetini i dece korisnika dnevnog boravka za decu sa smetnjama u razvoju zračak, merenje ugljeničnog otiska u Čajetini i u Užicu. Okrugli sto u Čajetini je prvi javni događaj na kojem su učesnici bili predstavnici lokalne uprave opštine Čajetina, javnih preduzeća, obrazovnih institucija, Zelenog saveta, Saveta za održivi razvoj i edukaciju, lokalnih medija i građanskih udruženja. Drugi okrugli sto biće održan u Užicu krajem meseca, a program obuke za decu i radionice vodit će biolozi iz Užica. Osnovni cilj ovakvih projekata, pre svega ovog projekta, je zapravo postizanje nekog, pogotovo za Čajetinu koja pretenduje da bude ekološka opština, uključivanje i postizanje ravnoteže između lokalne dokumentacije i načina funkcionisanja lokalnih zajednica sa agendom 2030 koja bi trebalo da bude implementirana u sve jedinice lokalne samouprave i kod nas pre svega podizanje nivoa znanja i svesti kod lokalnog stanovništva, naročito kod najmlađih, kod učenika, jer preko njih se to prenosi u njihove kuće, o zaštiti životne sredine, o klimatskim promenama, o svim tim temama koje su jako važne i koje polako ulazi u kurikulume u osnovne škole pre svega, ali se radi i u srednjim školama. Okrugli sto je deo projekta Zelena inicijativa za lokalnu zajednicu koji se sprovodi u okviru Fonda za održivi lokalni razvoj kao deo platforme za opšte društveni dijalog održivi razvoj za sve. Fondom neposredno rukovodi Beogradska otvorena škola kao jedan od partnera na platformi, zadužena za podršku inicijativama za inovativna rešenja u oblasti zaštite životne sredine na lokalnom nivou.